Proslavljeni odbojkaški trener i predsjednik Odbojkaškog saveza Srbije Zoran Gajić u okviru radne posjete Republici Srpskoj, osim Pala i Istočnog Sarajeva, obišao je Višegrad, Trebinje i Ljubinje, gdje je otvoren odbojkaški kamp. Hoću da se zahvalim Odbojkaškom savezu Republike Srpske i Odbojkaškom savezu BH predsjedniku Milutinu Popoviću koji nas je ovdje ugostio, dočekao i da kažem da smo mi od ulaska u Republiku Srpsku od Višegrada preko Trebinja, otvaranja kampa i Ljubinja, Istočnog Sarajeva, Pala i večeras otvaranja Balkanskog šampionata za juniorke obavili razgovore sa dosta naših odbojkaških ljudi i informisali se svugde gde i šta i kako možemo da pomognemo i šta možemo da pomognemo odbojci na ovoj regiji. Mi smo sa svoje strane uverili gospodina Popovića da on prenese svim ljudima ovde, da svi resursi Odbojkaškog saveza Srbije stoje na raspolaganju odbojci na ovim prostorima. Predsjednik Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine Milutin Popović ocijenio je da je posjeta Gajića značajna za dalju budućnost odbojke na ovim prostorima. Napomenuo je da je Odbojkaški savez Republike Srpske od svog osnivanja imao snažnu, prije svega stručnu i organizacionu podršku u Odbojkaškom savezu Srbije. Želim da istaknem jednu činjenicu da nakon reorganizacije Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine i formiranja Jedinstvenog saveza 2005. da dva saveza, Odbojkaški savez Srbije i Odbojkaški savez Bosne i Hercegovine imaju dobru saradnju i iskreno rečeno i tu smo mnogo više koristi prilika iskoristili mi iz Odbojke Bosne i Hercegovine kroz podršku Odbojkaškom savezu Bosne i Hercegovine na isti ili sličan način kako je to bilo i Odbojkaškom savezu Republike Srpske. Zahvaljujem se domaćinima na gostoprimstvu i ovi dan i ovaj turnir na Palama, jedno veliko takmičenje koje se organizuje u okviru Balkanske odbojkaške asocijacije, potvrđuje da je grad Istočno Sarajevo i prije toga i bez toga i sa tim definitivno grad odbojke sa dosta dobrim rezultatima i želim i u budućem vremenu da se to još dalje i bolje razvija. Načelnik Jugović je zahvalio Popoviću što brine o interesima odbojke na ovim prostorima, a kao dokaz za to je i kandidatura Pala za domaćina Balkanskog juniorskog prvenstva. Imati u posjeti jednog istinskog sportskog radnika kao što je gospodin Zoran Gajić je svakako nama iskorak unaprijed i vjerovatno će ova posjeta da rezultuje time da ćemo imati veći broj odbojkaških, da kažemo, radnika u Palama i naravno omladne koja će da zavoli taj sport. Ono što je nama najbitnije je da on prenese iskustva i svoja viđenja oko organizacije ovog balkanskog prvenstva, da izvučemo određene, da kažemo, pouke kako bismo u budućnosti bili što bolji i naravno ovo će biti jedan od koraka da pokušamo jednog dana ovdje da dovedemo i neku od jačih reprezentacija koja će baciti novo svjetlo kada je u pitanju sport Palama i mladi. Gradonačelnik Vuković je nakon prijema Popovića i Gajića rekao da će grad Istočno Sarajevo pomoći organizaciji odbojkaških takmičenja, koja bi, kako je ocijenio, bila korisna za ove prostore. Mi smo napravili takav plan i dinamiku da danas u gradu Istočno Sarajevo napravimo, da kažem, specijalan prijem za jednu sportsku i odbojkašku veličinu nekadašnje Jugoslavije, a danas Srbije. Mi smo se prije svega prisjetili tih najljepših dana srpske odbojke u periodu od 1996. do 2001. kada je srpska odbojka ostvarivala najbolje svjetske rezultate, što je krunisano tom zlatnom medaljom u Sidneju na olimpijskim igrama. Svakako da je bilo mnogo tema i mnogo emocija prisjećajući se tog nekog vremena gdje smo mi na neki način prenijeli našu podršku iz Republike Srpske, iz grada Istočnog Sarajeva, kako u tom vremenu kada smo svi zajedno u kolonama slavili te rezultate, tako i danas podršku svim reprezentativnim selekcijama Srbije, kako u ženskoj i muškoj odbojci, tako i u drugim sportovima. S druge strane, iskazali smo i zahvalnost i poštovanje treneru Gajiću, što nam na neki način i povećava i rejting samog takmičenja koje će se održati na Palama u sportsko-poslovnom centru Peki, kada je u pitanju ovo balkansko prvenstvo, što je za nas neka nova referenca kada je u pitanju organizacija ovakvih takmičenja koje su svakako podržani iz grada Istočno Sarajevo.
Na Palama je danas počelo Balkansko odbojkaško prvenstvo za juniorke na kojem će se takmičiti 7 reprezentacija. Na prvenstvu koje organizuje Odbojkaški savez BiH igraće reprezentacije Bosne i Hercegovine, Srbije, Rumunije, Crne Gore, Albanije, Turske i samoproglašenog Kosova. Utakmice se igraju u Sportsko-poslovnom centru Peki u 15, 17 i 19 časova svaki dan do subote 1. jula, kada će biti odigrane finalne i polufinalne utakmice i uručene medalje.